Pozdrav svima, u ovom videu radimo trapez. Prvi zadatak. Na osnovu podataka sa slike izračunaj uglove trapeza. Dakle, ono što treba da znamo kod trapeza jeste da su osnovice trapeza A i B paralelne. I s obzirom da su paralelne, onda su uglovi na kracima, odnosno njihov zbir je jednak 180 stepeni. Pa ako je ovo alfa, beta, gamma, delta, onda imamo da je alfa plus delta jednako 180 stepeni i s druge strane imamo da je beta plus gamma jednako 180 stepeni. Na slici imamo dat spoljašnji ugao delta 1, a da bi odredili deltu, s obzirom da njih dva zajedno daju takođe 180 stepeni, imat ćemo da je delta jednako 180 stepeni minus 74 stepena, odnosno delta će nam biti 106 stepeni. E sad, pošto su alfa i delta, njihov zbir daje 180 stepeni, onda će i alfa biti jednaka sa delta 1, odnosno bit će 74 stepena. S druge strane, ovdje imamo dato da je beta je spoljašnji ugao dva puta veći od unutrašnjeg. Pa kad napišemo ovo kao zbir, dakle beta plus 2 beta, to će biti jednako 180 stepeni, jer unutrašnji plus spoljašnji daje 180 stepeni, dakle jednak je okruženom uglu. Pa imamo da je 3 beta jednako 180 stepeni, samo beta će biti 180 stepeni podeljeno sa 3, odnosno samo beta će biti 60 stepeni. I s obzirom da beta plus gamma daju 180 stepeni, gamma će biti jednako 180 stepeni minus 60 stepeni, gamma će biti jednako 120 stepeni. I ovim smo rešili ovu prvu sliku, idemo na drugu. Ovdje imamo podatak da je AC jednako sa BC. Dobro, evo s obzirom da u ovom ovdje trouglu imamo dva data ugla, 1,90. Dakle, ugao kod temena D je u stvari delta i on je 90 stepeni. A pošto je ovo pravougli trapez, onda mora i ugao alfa da bude 90 stepeni. Jer ako je ovo 90, do 180 nam fali još 90, a mi znamo da zbir uglova na kracima mora da bude 180 stepeni. I sad, pošto je ovdje 38, a ovdje 90, dakle do 180 bit će, dakle 180 minus 90 stepeni plus 38 stepeni. I to će biti jednako 180 stepeni, pa imamo minus 128 i to će biti jednako, dakle 180 minus 128, to je 52. Dakle, 52 stepeni je ovaj ugao ovde. Pošto ta dva ugla, dakle ovaj i ovaj, zajedno daju 90 stepeni, rekli smo da je alfa 90 stepeni, onda će ovaj delić ovde biti jednak 90 minus 52, a to je 38 stepeni. Pošto je u pitanju jednakokraki trougao, dakle AC je jednako BC, uglovi na osnovicu su jednaki, pa će i beta biti jednaka 38 stepeni. Što se tiče game, dakle znamo da je beta plus gama jednako 180 stepeni, pa će gama biti jednaka 180 minus 38, odnosno gama će biti jednaka 142 stepena. Dakle, odredili smo sva četiri ugla i u ovom primjeru idemo na sljedeći primjer pod C. AM je simetrala ugla DAB. Dakle, pošto je simetrala, ova dva ugla su ovdje ovako jednaka, dakle deli na dva jednaka dela. I ovdje imamo podatak, dakle ovdje piše CC, što znači da je u pitanju jednakokraki. Za jednakokraki trapez važi da su uglovi na osnovicama jednaki. Pa je alfa isto što i beta, a gama je isto što i delta. Ja ću ovo ovdje obeležiti sa x,
pa ću ovdje imati x, a ovdje ću imati x pola, pošto je ovo simetrala i ona deli ovaj ugao na dva jednaka dela. A pošto su isti, onda ćemo ih obeležiti sa x i sa x pola. I sad posmatrajući ovaj trougao, dakle zbir svih uglova u trouglu je 180, mi ovdje imamo ugao 90 stepeni, dakle ovako se obeležava ugao 90 stepeni, tako da zbir ova dva ugla također treba da bude 90 da bi to sve ukupno bilo 180. Pa imamo da je x plus x pola jednako 90 stepeni. X plus x pola to je kao jedno celo plus jedna polovina, odnosno 3 polovine. X je jednako 90 stepeni. X će biti 90 stepeni podeljeno sa 3 polovine, odnosno x je jednako 90 stepeni puta 2 trećine. Skratimo 3,90, ovdje 1, gore 30 stepeni, pa je x jednako 30 puta 2, odnosno 60 stepeni. Dakle, dobili smo da su alfa i beta po 60 stepeni, a s obzirom da su uglovi na kracima, dakle njihov zbir jednak 180, onda gama i delta treba da budu 180 minus 60, odnosno 120 stepeni. I rešili smo i ovaj primjer po C. Idemo na drugi zadatak. Simetrale uglova na osnovici jednakokrakog trapeza obrazuju ugao od 122 stepena. Ajmo da nacrtamo sliku odmah. Dakle, crtamo skicu. U pitanju je jednakokraki trapez, pa ću obeležiti CC. Ovo je kraća osnovica B, ovo je duža osnovica A. Dakle, osnovice treba da budu paralelne kod trapeza. Da bi to bio trapez, moraju da budu paralelne. Crtamo simetrale uglova na osnovicu, ajmo ove dole. Dakle, ovako ćemo i ovako ćemo. I dakle, simetrala ugla deli ugao na dva jednako dela, pa s obzirom da je ovo jednakokraki, rekli smo da je alfa isto što i beta, gama isto što i delta. Dakle, ovo važi samo za jednakokraki kada su, dakle, kraci jednaki. Tako da ovdje ću ovo obeležiti sa x pola i ovo ću obeležiti sa x pola. A ovdje imamo 122 stepena. I sad, pošto je ovo trougao, zbir svih uglova u trouglu je 180, pa mi imamo da je x pola plus 122 stepena jednako 180. X pola plus x pola, to je jedno celo, odnosno samo x, bit će jednako 180 stepeni minus 122 stepeni. Dakle, 180 minus 122 je 58, tako da imamo da je alfa i beta po 58 stepena, a gama i delta će biti, dakle, do 180, to je ovo 122 stepena. I odredili smo sve uglove. Idemo na treći zadatak. Izračunaj unutrašnje uglove trapeza ako je zbir uglova na jednoj osnovici, tipa alfa plus beta, jednako 130 stepeni, a razlika uglova na jednom kraku, tipa gama minus beta, jednako 30 stepeni. Dakle, imamo jednu skicu opet. Dakle, ovo je običan trapez, nije jednakokraki, pa ćemo obeležiti A, B, C, D. Dakle, osnovice se obeležavaju sa AB, a kraci sa CD ili CC ukoliko je jedna kokrak. Imamo alfa, beta, gama, delta. Dakle, ono što još treba da znamo jeste, dakle, da je zbir na kracima jednak 180, pa osim što je gama minus beta jednako 30 stepeni, gama plus beta je 180 stepeni. Iz ove prve ovdje jednačine, beta će biti jednaka, recimo beta, možemo i gamu, svejedno, gama minus 30 stepeni. Pa ću ja to da zamenim, dakle, u ovoj ovdje drugoj jednačini koju imamo. Pa imamo da je gama plus gama minus 30 stepeni jednako 180 stepeni. Gama plus gama je 2 gama, bit će jednako 180 stepeni plus 30 stepeni.
2 gama će biti jednaka 210 stepeni, gama će biti jednako 210 stepeni podijeljeno sa 2, gama će biti, ovo bi trebalo da je 105 stepena. Pošto je gama 105 stepena, dakle beta će biti jednako, to možemo dakle iz ove ovde jednačine, a možemo i do 180 da računamo, sve jedno. Dakle, bit će 105 minus 30 stepeni, beta će biti 75 stepeni. Dakle, odredili smo gamu 105 i betu 75. Hajmo da vidimo, s obzirom da imamo betu, mogu iz ove ovde prve, iz ovog prvog podatka koji nam je dat u zadatku da pronađem alfu. Dakle, imat ću da je alfa plus, umjesto bete pišemo 75, je jednako 130, pa je alfa u stvari 130 minus 75, odnosno alfa će biti jednako 130 minus 75, to će biti 5 i 12 minus 7, 5, dakle 55 stepeni. Što se tiče delta, dakle 180 minus 55, jer znamo da je alfa plus delta jednako 180 stepeni. Dakle, kad od 180 oduzmete 55, to bi trebalo da je 125 stepeni. I ovim smo rešili, dakle, pronašli smo sva četiri unutrašnja ugla. Idemo na četvrti zadatak. Pravougli trapez podeljen je dijagonalom na dva trougla, pravougli i jednakostranični. Stranice 12 cm. Kolika je srednja linija tog trapeza? Srednja linija se izračunava, dakle obeležava se sa m i izračunava se kao zbir osnovica pa kroz 2. Dakle, to je formula za srednju liniju trapeza. Ajmo da nacrtamo, dakle, u pitanju je pravougli trapez. Pravougli trapez mora da ima, dakle, ova dva prava ugla. Obeležit ćemo A, B, C, D. I kaže da dijagonala, neka to bude ova dijagonala ovde, deli ovaj trapez, dakle na dva trougla, jedan je pravougli, to mora da bude ovaj, i drugi jednakostranični. Ako je jednakostranični, znači da su mu svi uglovi po 60. I s obzirom da nam je data stranica, dakle sve ove stranice će biti po 12 cm, što znači da je osnovica A 12 cm, a to nam treba zbog ove formule. Da bismo mogli da odredimo, treba nam i osnovica B. Ajmo da vidimo, to ćemo nekako uz pomoć ovih uglova. Dakle, s obzirom da je i uglo kod temena A 90 stepeni, a ovdje imamo 60, dakle ovdje će ostati 30 stepeni. Pa ako je ovdje 30, ovdje će isto biti 60, jer do 180, 30 i 60 je 90 i 90 180. I sad, kad imamo ovakav trougao, dakle, koji ima, da ga precrtamo ovde da ne bi škrabali gore, koji ima uglove od 90, 60 i 30 stepeni, za takav trougao kažemo da je on polovina od jednakostraničnog trougla. Pa, ako produžimo ovde gde je 30 stepeni, gde je 90 stepeni, dobili bismo jednakostranični trougao, dakle, ovo bi bilo 12 i cela ova dužina bi bila 12. E sad, pošto visina kod jednakostraničnog trougla deli stranicu na dva jednaka dela, onda je ovaj deo ovde 6 cm, što bi značilo da je ovde 6 cm u stvari osnovica B. Dakle, možete ovo da ovako docrtate pa da uočite na slici, a možete jednostavno i da zapamtite da kad imate pravougli trougao sa uglovima od 60 i 30 stepeni, obavezno je, dakle, hipotenuza tog pravouglog trougla dva puta veća od katete sa kojom zaklapa ugao od 60 stepeni. I odavde će m biti jednako 12 plus 6 kroz 2. M će biti jednako 18 kroz 2, što je jednako 9 cm. Dakle, rešili smo četvrti zadatak, idemo na peti. Izračunaj osnovicu trapeza A ako je druga osnovica B jednako 10 cm.
i srednja linija M je jednako 8,1 polovina centimetra. Treba da odradimo A. Dakle, koristimo ovu formulu M je jednako A plus B pa kroz 2. Pošto nam je M poznato, dakle 8,1 polovina, to je 8 puta 2, 16 i 1, 17, dakle 17 polovina. Pa ćemo pisati da je 17 polovina jednako, ovdje imamo 10 plus B pa kroz 2. Pošto imam 2 i sa jedne i sa druge strane, dakle to će se izgubiti tako što ćemo celu ovu jednačinu pomnožiti sa 2. Tako da u stvari imam da je 17 jednako 10 plus B. Pa će B biti jednako 17 minus 10, odnosno B će biti jednako 7 cm. Odnosno ovo je bilo A. Malo smo pogrešili, dakle ovdje umjesto B smo pisali A, tako da je ovo u stvari stranica A. Dakle, A nam je 7 cm. I ovim smo rešili i ovaj peti zadatak, ujedno poslednji za ovaj video. To je to.